Legionar Srb treba da uđe u boks broj 6. I on je na svom startnom mestu. Pompea Fiore i Trail Hawk. Pompea Fiore sedmica, Trail Hawk osmica. Trail Hawk se nečka. Ide Trail Hawk na svoje startno mesto, pred nama nadmetanje Vlada Ilić, trka je puštena. Na čelo ide Wilmer McLean, Wilmer McLean Legionar, Legionar Srb sa leve strane Wilmera McLeana, Wilmer McLean ostaje na drugoj poziciji. Legionar Srb preuzima lidersku poziciju, Wilmer McLean na drugom mestu, dužinu i po iza, potom dve dužine pa Pompea Fiore, sa njene leve strane je Trail Hawk, to je crvena maca Trail Hawka, dok njih stiže Hearts on Fire. Hearts on Fire izbija na drugo mesto, na čelu ove trke Legionar Srb, na drugoj poziciji Hearts on Fire, na trećoj poziciji Wilmer McLean, na četvrtoj poziciji Trail Hawk, na petoj poziciji je Owen Sear, prvi korbač opomena za Wilmera McLeana. Dužina i po prednosti, dužine 1/4 na sedlu Legionaru Hearts on Fire Miran Marcello-Belli. Trku vodi Legionar Srb, na drugoj poziciji je Hearts on Fire, na trećoj poziciji je Trail Hawk. Trku vodi Legionar Srb. Na čelu ove trke Legionar Srb, na drugoj poziciji je Trail Hawk, na trećoj poziciji Pompea Fiore, beži Legionar Srb, digao je Bič Perović na Pompeu Fiore, poslednji napad Pompea Fiore iznutra, Legionar Srb ili Pompea Fiore, Legionar ili Pompea, čini se, očitat ćemo gusto, treća pozicija Trail Hawk, četvrta pozicija Owen Sear, peta pozicija Hearts on Fire, šesta pozicija Wilmer McLean, sedma pozicija Orhan i osma pozicija